Odbojkašice Srbije pobedile su Kubu 3-0 u četvrtom kolu svetskih kvalifikacija u Japanu i tako se značajno približile plasmanu na olimpijske igre u Londonu. Naredni meč naša selekcija igra u petak sa prvoplasiranom Rusijom, a potom slede dueli sa Peruom i domaćinom Japanom. Plasman na olimpijske igre obezbedit će tri prvoplasirane ekipe kao i najbolja selekcija Azije. Fudbalska reprezentacija Srbije otputovala je u Španiju, gde će u subotu igrati prvi meč pod vođstvom novog selektora Siniše Mihajlovića protiv aktuelnog svetskog i evropskog prvaka. Pre polaska podmlađena selekcija odradila je samo jedan trening u Staroj Pazovi, a jedan od reprezentativaca već je imao priliku da radi sa novim selektorom. Adem Ljajić raduje se novoj saradnji sa Mihajlovićem i veruje u uspeh tima u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Brazilu. Meni je stvarno veliko zadovoljstvo što smo dobili novog selektora, što je to Siniša Mihajlović. Ja sam već radio s njim, tako da donekle mi je poznat i rad i sve ostalo. Ja sam srećan i zadovoljan zbog toga, nadam se da će i ostali biti i mislim da ćemo napraviti dobar rezultat. Iako se spekulisalo da bi dolaskom Mihajlovića u reprezentaciju mogao da se vrati i Dejan Stanković, dugogodišnji kapitan još jednom je poručio da više neće igrati za nacionalni tim. Ipak došao je na okupljenje tima kako bi podržao nekadašnjeg saigrača i dobrog prijatelja. Siniša je znao moju odluku, idemo dalje tako. On je rekao da bi voleo da me vidi kada je reprezentacija na okupu. To je najmanje što mogu da uradim za ovaj dres. Mi imamo fenomenalnu generaciju mladih momaka i siguran sam da će Siniša iz njih izvući maksimum. Ja mu od sveh srca želim da ode na svetsko prvenstvo. Debi na klupi reprezentacije Srbije Mihajlović će imati već u subotu u St. Galenu u prijateljskom meču protiv Španije. 5 dana kasnije sledi duel sa Francuskom u Remsu, a mini turneja završava se 5. juna u Stokholmu, kada će naša selekcija odmeriti snage sa Švedskom. Dosadašnji bek Hajduka iz Kule Branko Pauljević predstavljen je kao prvo pojačanje šampiona Srbije Partizana. Sa crno-belima potpisao je ugovor na 4 godine, a noseći dres sa brojem 19. Ispunilo se san i presrećan sam što sam sad došao. Jedan od najvećih kvaliteta ovog desnog beka je brzina, a doskorašnji igrač Hajduka rekao je da 100 metara pretrči za 10,4 sekunde, kao i da je od njega brži samo Amerikanac Marvel Vini iz Denvera. Puljević je u Hajduku proveo prethodne 3 godine, a pre toga je igrao u mlađim kategorijama Big Bulla i Voždovca. Ministarstvo omladine i sporta svake godine na predlog Granskih sportskih saveza dodeljuje stipendije sportistima koji su ili ostvarili vanserijske rezultate ili su svojim talentom i rezultatima pokazali da se na njih u budućnosti mogu s razlogom očekivati vrhunski rezultati. Među zaslužnim stipendistima je i rvač Aleksandar Maksimović, koji je na Evropskom prvenstvu u Beogradu osvojio bronzanu medalju koju je dobio tek nedavno, nakon što je utvrđeno da je Šveđanin Matijas Gunter bio pozitivan na doping testu. Maksimović je pre mjesec dana na kvalifikacionom turniru u Kini izborio i plasman na olimpijske igre. On ne krije da u Londonu želi da osvoji medalju i tako našem najtrofejnijem sportu donese novo odličije sa najvažnijeg takmičenja. To mi je san. Znači, naravno, mislim, kao i svakom sportu je san da osvoji zlato na olimpijskim igrama. Ja stvarno želim da osvojim jednu od medalja. Ne mogu sad da kažem zlato, ali moram da osvojim jednu medalju, jer stvarno, ja mislim da sam vredan toga i da će tako biti. Maksimović će biti naš jedini rvač na olimpijskim igrama, ali imaće u Londonu podršku društva iz beogradskog kraja. Nemam nekog naročito dobrog prijatelja, ali uglavnom sa svima se poznajem i drago mi je to što iz mog kraja idemo ja, naravno Novak Đoković i Filip Filipović. To mi je nekako drago sa Banjice što idu trojica na olimpijske igre. 23. maja 1979. u Dizeldorfu odigrana je revanš utakmica finala Kupa UEFA u kojoj je Borussia Mönchengladbach pobedila Crvenu zvezdu 1-0 i tako posle beogradskih 1-1 osvojila trofej u ovom takmičenju. Nakon više od 3 decenije utisak je i dalje da je u ovom finalu poražen bolji tim i da su crveno-beli bili drastično oštećeni, pošto italijanski sudija u 15. minutu neopravdano dosudio 11-erac za nemački tim posle duela Jurišića i Simonsena. Danski internacionalac bio je siguran sa bele tačke, a do kraja susreta zvezda je stvorila mnogo šansi i mada ih nije iskoristila, natrela je nemačku publiku da skandira Roter Stern i tako joj oda priznanje za igru koja te sezone sigurno bila najlepša na međunarodnoj sceni.